Već tri dana korisnicima usluga staropazovačke toplane radijatori su topli. Tople probe pred zvaničan početak grejne sezone 15. oktobar su u toku. Usluge toplane ne koristim, drva kombinujem. Struja, drva, gas. U stanu imam centralno gradsko grejanje, u kancelariji također centralno gradsko, a u kući imamo centralno na gas i na tvrda goriva, na drva i ugalj. Imam parno grejanje, ali od penzije sa 29.000 ne mogu, tako da sam ove se prebacila na peć. Koliki su vam računi? Pa 8, 9, 10, kako koji mjesec, zavisi od hladnoći. Ipak cena za potrošače koji plaćaju paušalno po metru kvadratnom veća je za 2,66 dinara u odnosu na cenu prethodnog regulatornog perioda za stambeni, odnosno 3,32 dinara po metru kvadratnom za poslovni prostor. Posledica povećanja, ističu nadležni, je povećanje cene energenata za 8,42%. Obzirom da je 1. januara 2018. godine lokalni distributor gasa povisio cenu energenta za 8,42%, mi smo bili u obavezi da sa novim cenama uđemo u metodologiju za određivanje cene kilovat časa grejanja za narednu grejnu sezonu. To bi otprilike za jedan stan od 50 kvadrata bilo poskupljanje nekih 120 dinara na mesečnom nivou, što smatramo da nije puno. 1800 korisnika u 110.000 kvadratnih metara stambenog i poslovnog prostora koristi usluge staropazovačke toplane. Iz ovog preduzeća dodaju i da se grejanje vrši od 5 do 22 sata, a ukoliko temperature budu minus 5 duže od 48 sati, sve kotlarnice radiće neprekidno 24 sata.